Međunarodna manifestacija sportskih igre mladih, jubilarna 10. u Novom Pazaru i Srbiji, a 27. od osnivanja biće održana u sredu 17. maja na terenima Novopazarskog sportsko-rekreativnog centra. Sastanak koordinatora po sportovima u Gradskom sportskom savezu najavio igre koje su uveliko deo sportskog života Novog Pazara. Domaćin ne sumnja u još jedan položen ispit na polju organizacije. Manifestacija koja je od izuzetnog značaja za naš grad i samom organizacijom ove manifestacije želimo da na rekreacijom centru okupimo veliki broj dečaka i devojčica koji će se pre svega takmičiti u fair play duhu, zabaviti se i družiti se, a cilj nam je da promovišemo kroz sve to zdrav način života, nam je to u ovom trenutku zaista i prioritet. Svake godine imamo veoma dobar tim koordinatora, nadam se da ćemo i ove godine ispuniti sva očekivanja. Organizator same manifestacije je Sportski savez Novog Pazara koji u saradnji sa Ustanovom za sport i pod pokroviteljstvom grada Novog Pazara organizuje ovu manifestaciju. Ove godine grad Novi Pazar proslavlja 10 godina učešća na sportskim igrama mladih koji je jubilej i za sportske igre mladih Srbije. Mi smo ovu manifestaciju od početka prepoznali kao dobru priču i uzeli u aktivno učešće. Najavljene su nadmetanje u atletici, malom futbolu u dve kategorije, basketu 3x3, igri između dve vatre koje je mešovitog tipa i odbojci na pesku koje je regionalnog karaktera. Dunas osiguranje sportske igre mladih pokrenuli su i kampanju Pružam ruku, ne podmećem nogu. I ova naša cijela misija dobija još više na značaju i poruka koju šaljamo deci iz Srbije i iz celog regiona Pružam ruku, ne podmećem nogu, samo je jedan novi slogan kojim prenosimo ideju vodilju igara uopšte, da fair play, tolerancija, prijateljstvo i druženje nemaju alternativu. Verujemo da ćemo kroz ove aktivnosti koje smo spremali dopreti do mnogih mališana, ali i odraslih i roditelja i buditi svest o tome da se mora stati na put ovom trenutnom gorećem problemu vršnjačkog nasilja i svih drugih vrsta nasilja. Po završetku pazarskog izdanja sportskih igara mladih u najavi su još neke sportske manifestacije. Zbog situacije koja se dešava u našoj zemlji morali smo da pomerimo sve te termine, ali moram da napomenem da pored manifestacija, 40 manifestacija koje organizuje Sportski savez Novog Pazara u jednoj godini, uzeli smo učešće i organizovat ćemo još tri nove ove godine. Radi se o sajmu roditeljstva, o manifestaciji Aktivna Srbija i Ligi mladih šampiona. To je projekat Predškolskog saveza za sport Srbije koji je podržao Sportski savez Srbije i sad sigurno da ćemo dati svoj ogroman doprinos u organizaciji ovih manifestacija.